Pas 6 muaj punimesh intensive, kompleksi turistik Holiday Village Montenegro i kompanisë Karizma bëri hapjen solemne në mes të ftuarve të shumë nga jeta politike dhe afariste e Malit të Zi. Rinovimi i hotelit Bellevue dhe objekteve përcjellse ka rezultuar me një pamje të re dhe shumë më moderne, që i japi një dimension të ri ofertës turistike të Ulqinit. Në hapje ishin prezent ministrën nga qeveria Malit të Zi, përfaqësues të qeverisjes lokale dhe partive politike, afarist nga Ulqini dhe qytetet e tjera, e shumë personalitetet të spikatura të jetës shoqërore të vendit. Nuk mungoi as kryeministri i Malit të Zi, Dushko Markovic, i cili e vlersoi lart investimin që kompania Karizma ka bërë në Ulqin, përkundër, siç thaj, skeptikëve të shumë që nuk kanë besuar në realizimin e këtij projekti. Zaista mi je posebno zadovoljstvo što ću danas, odnosno noćas, sa vama zajedno obilježiti završetak radova na jednom impresivnom investicionom poduhvatu koji je, kao što vidite, oplemenio ovaj prostor i nagovijestio da će cijela velika plaža, a vjerujem i Ada, veoma brzo, poput ovog prostora, biti jedna nova i kvalitetna turistička destinacija. Oplemenjujući ovaj prostor, podigli smo sa koljena bivši hotel Bellevue, posrnuli hotel Bellevue i podigli ga na nivo od 4 zvjezdice, izgradivši hotel Village Montenegro. Gospodine Krstajiću, želim vama lično, vašoj kompaniji i vašem timu, da čestitam na ovom poduhvatu. I čestitajući vam, želim da se posjetim na trenutak kada smo u Podgorici u mom kabinetu razgovarali o vašoj viziji razvoja i Ulcinja i crnogorskog turizma. Sjećam se da je to bio trenutak velikih očekivanja i nade, ali i trenutak kada smo se pitali da li i kada ćemo realizovati ovako jedan zahtjevan investicioni poduhvat. Kada smo objavili naš dogovor, pretvoren u ugovor o dugoročnom zakupu, bilo je dosta sumnjivaca, bilo je dosta oni koji nisu vjerovali, koji su kritikovali, koji su pitali šta se to dolje radi i ko to radi. Ali naravno, bilo je veoma teško i zahtjevno snaći se u administrativnom vrtlogu, sumnji kako će i sve na kraju izgledati. Želim da vam čestitam na toj pobjedi. Želim da vam čestitam na otporu sumnjivima i želim da vam čestitam na pregnuću nad administrativnim zabludama. Ovaj projekat je projekt pobjeda savremene vizije razvoja turizma i ne samo turizma, nego i ukupne crnogorske ekonomije. Pas Markovic të pranishmi të përshëndeti edhe përfaqësuesja tur operatorit të njohur tuj, Louise Bates, e cila thasë është hera parë që vjen në Mal të Zi dhe Ulqin, por duke parë këtë bukuri që ofron vendi, nuk habitet as pak sepse turistët preferojnë këtë destinacion. Njëri nga pronarët e kompanisë Karizma, Ljubisha Krstajiq, falenderoi të pranishmit për pjesëmarrjen, por një falenderim të veçantë pati për qeverinë e Malit të Zi dhe ministrinë përkatëse, që janë treguar të hapur ndaj investitorëve. Dragi karizmatičari, vaša istrajnost i duh me čini ponosnim svaki dan. Vi ste Karizmu stavili na prvo mesto mesecima unazad. Često ispred svojih voljenih
i vas samih. Mogu samo da vam kažem hvala što ste Rafaelu, Ediju i meni stvorili drugu porodicu. Ovo je naša karizma. Bravo! Kao što znate, desert ide na kraju večera. U mom slučaju za kraj sam ostavio junake. Oni imaju različita oružja. Neki olovke i lenjire, neki čekiće i viljuškare. Kada smo počinjali ovaj projekat pre 5-6 meseci, svi su mi govorili da sanjam. Da to nikad u Crnoj Gori neće moći da se uradi. Da tu nema ni znanja ni iskustva za takav projekat. Pitali su me prijatelji, a ko će ti raditi bazen? Ko će ti raditi namešta? Nema mnogo stručnih keramičara i električara. Komplikovane su instalacije i tako dalje i tako dalje. Ali ipak to nas nije pokolebalo. Verovali smo u njih, a oni u nas i u ovaj projekat. Mogu slobodno da vam kažem da je ovde pobedilo srce. Ostavili su sebe, nisu odlazili kod svojih najbližih, radili su od jutra do mraka. I zato su oni moji i naši junaci. Me pas të ftuarit patin mundësi të shiojnë gjellrat të shumtën nga kuzhinat e vendeve të ndryshme, ku spikatin ato mesdhetare të bazuara në prodhimet e detit, por dhe vendeve të tjera, si dhe të kënaqen në ritmet e muzikës e këngëtarëve nga vendi dhe rajoni.